Politička borba za Republiku Srpsku nikada nije prestala, ali Srpska neće ratovati, čak i ako bude napadnuta, već će se politički odbraniti, poručuje iz Beograda srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Dejtonski sporazum se mora očuvati, a najbolji stepen odbrane očuvanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Priča o ratu dolazi iz Sarajeva, kaže Dodik. Ova situacija naravno ne iziskuje nikakvu sukob. Ovo je čisti politički proces. To treba naglasiti. Nama stalno gleda, evo odeš u rat, kak je rat? Nikakvog naoružanja mi niti imamo, niti mi vodimo rat. Evo rat ću prvi put, odnosno drugi put ovdje. Republika Srpska neće se ratovati ako bude napadnuta. Smatra da je Bosna i Hercegovina danas podijeljenije društvo nego ikada do sada. Čak i u prvim godinama nakon rata, kada je postao neki entuzijazam da se nešto sklopi, da se kaže, ajde vidimo, eto, mi imamo Republiku Srpsku, imate to, pa možda se gore nešto nađemo pa radimo, sad nema ni toga. Narodna skupština Srpske će u petak razmatrati informacije o oduzetim nadležnostima Srpskoj koje će biti povučene. Prve na redu su oružane snage BiH za koje je rekao da su najveći budžetski potrošač i državu koštaju oko 370 miliona maraka, a 25% Srba ne želi da ide u oružane snage Bosne i Hercegovine. Mi ćemo ponuditi prvo da se prepolovi sastav oružane snaga Bosne i Hercegovine i dajemo neki rok da žive još. Ukoliko ne bude za to bilo spremnosti, već je napisan novi zakon o vojsci Republike Srpske i novi zakon o demilitarizaciji Republike Srpske. Jedna od tačaka dnevnog reda na posebnoj sjednici Republičkog parlamenta je 140 zakona koji su doneseni, a koji će biti poništeni na području Srpske, kaže Dodik. Povlači se i saglasnost o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu BiH i indirektnim porezima. Mi ne možemo sigurno se vratiti na staro, kako god to izgledalo. Ova generacija političara, sad bar ovi na vlasti, oko mene je veoma odlučna da ovo provede. Nažalost, opozicija nije na tom fonu, a najbolje objašnjenje za to, i nisam došao ovdje da pričam o opoziciji, a volio da sam unutra i pokušat ću još uvijek da pokušam da se vrate to unutra. Mada on svaki ponuda s moje strane njih dočepaju iz toga na veoma loš način. Ništa ja vama ne nudim, ali sam upamtio sam kad je ona Escobar slavodobitno na kongresnom saslušanju rekao upravo sam uspio da razbijem jedinstveni front odbrane Republike Srpske tako što opozicija ostala na njihovoj strani. I on to realnosti pokazuje. Dakle, bilo nam lakše i bilo bi bolje i čak lakše provodivo da su svi unutra. Ništa se u Sarajevu nije donijelo voljom svih u BiH, kaže Dodik, i podsjeća da je falsifikovan i popis stanovništva, te naveo primjer kako je 71 lice prijavljeno da živi na adresi u OHR-u. Komentarišući novu diplomatsku ofanzivu u BiH, Dodik je poručio. Kad vidite da s nekim ne možete ništa, prvo što treba tu raditi, u prvoj sekundi zakači se. Zavadi se na mrtvo ime, nemoj što razgovor, dođenja. I onda si slobodan. Pa se ne moraš baviti njime. A ne ono, a dobro došlo, a u suštini nije dobro došlo. Šta je dobro? Inicijativa Srpske za vraćanje otetih ustavnih nadležnosti i povratak izvornom Dejtonu jedini je put ka uspostavljanju vladavine prava i unutrašnjeg dijaloga, smatraju organizatori tribine. Republika Srpska je strana potpisnica svih 11 aneksa Dejtonskog sporazuma, pa i aneksa 4 Ustava Bosne i Hercegovine. Međutim, nenadležni organi su proteklih 26 godina svojim odlukama mijenjali ustavnu strukturu Bosne i Hercegovine, prenoseći nadležnosti sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine. To je činjeno odlukama Visokog predstavnika, odlukama Ustavnog suda i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Da bi Srpska prešla sa duha na slovo Dejtonskog sporazuma u skladu sa Ustavom BiH, potrebna je natpolovična većina poslaničkih glasova, kojom raspolaže vladajuća koalicija, ali se očekuje da će ovu odluku podržati i svi patriotski nastrojeni poslanici, smatraju organizatori tribine.